Kupili ste se svijetu u kratarče u kome će snage odrediti metaloplastika i zaječar. Za goste i zaječara nastupaju. Sa bojem je naga pitanje Ipe Kosić. 2, Atković. 3, Merkov. 4, Šipka. 5, Nikolić. 6, Čirić. 8, Županjac. 9, Lopez Karazaga. 10, Gentić. 15, Petković. 17, Stanojević. 22, Tomić. 23, Janićijević. 86, Đorđević. 87, Denić. Trener ekipe Rosavljević, direktor Jovanović, tehnikom Rosavljević. A za metaloplastiku. Sa brojem 19, kapitan ekipe Miloš. 2, Đuro Karanović. 3, Autočović. 5, Aleksić. 7, Merić. 8, Palević. 9, Marjanović. 10, Dragaš. 11, Medović. 12, Rajčić. 14, Obradović. 15, Marković. 16, Arsić. 17, Grujičić. 20, Venić. I 22, Obradović. Trener ekipe Slavko Ovaković, direktor Miloš Staković, tehniko Jelotić. Sudije danas i metar su Nikolić Ivan Zajskovca i Stojković Dušan iz Niša. Delegat Andić Andić Vojislav, dežurni medicinski radnik Pavlović Šana, glavni dežurni Trgović Aleksandar, zaštitnik Šarpajić Aleksandar i Ćosić Igor Begovac Vremen. Thank you.
Thank you.
za svoj konto I peti gol za gosta za Stiže Petković. Thank you.
su kompletirali svoje redu, u nas im sučno Ljanić je više i jučer vratio Đorđević. Thank you.
5 golu meče protiv Petkovića i rezultat je 7-6. Gosti su kompletni, a naravno 33 sekundi da će se igrati više.
Zarko
učinilo danas. Ovo je predstavljeno za Kapanje. Thank you.
Thank you.
se kapitan Mitrović rezultat je ponovo izjednačen. Thank you.
rekice mera za goste.
Fire!
YouTube.